أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم. بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون. ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون. وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين. ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين. لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون. صدق الله العظيم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك الإخلاص في القول والعمل والنيات والاعتقاد يا رب العالمين. أما بعد، najiskrenija zahvala pripada Allahu subhanahu wa ta'ala, milosti vam i samilosti vam njemu jednom jedinom zahvaljujem na svim blagodatima i nijametima koje nam podari. Najljepši salavat i salam donosimo na najodabranijeg Allahovog roba Muhammada sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, na njegove drugove ashaabe i na sve provjerne do sudnjeg dana koji ga budu slijedili. Amin. Ja Allah alamin. Poštovana braćo, uvažene sestre, poštovani vjernici i vjernice, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na samom početku da poučimo Fatihu, onako kako nas je autor dela sa kojim se družimo zadružio sviju, prije svakog našeg druženja uobičajili smo shodno zahtjevu i molbi autora dela sa kojim se družimo da proučimo svakog puta Fatihu za dušu njegovog oca, s tijem mjetom ili ba'in ili nehtara ili Fatih. Poštovana braćo, uvažene sestre, hadis sa kojim ćemo se danas družiti ako Bog da, jesu riječi Resulullah sallallahu alaihi wa sallam,
u kojima stoji da je Resul sallallahu alejhi ve sellem rekao: "La tahasadu wa la tanajashu wa la tabaghadu wa la tadabaru wa la yabi' ba'dukum 'ala bay'i ba'd wa kunu 'ibadallahi ikhwana." المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله ولا يكذبه ولا يحقره. التقوى هاهنا. ويشير إلى صدره ثلاث مرات بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. رواه إمام مسلم وغيره. استويد أبي رسول صلى الله عليه وسلم ركو: nemojte zavidjeti jedni drugima i nemojte podizati cijene jedni drugima ne želeći da kupite robu. I nemojte se međusobno mrzeti i nemojte se međusobno svađati, jedni drugima leđa okrećati. I nemojte pazariti na pazar vašeg brata, već budite prava braća, Allahovi robovi. Musliman je brat muslimanu. Ne smije mu zulum nanijeti, niti ga smije na cjedilu ostaviti, niti ga smije slagati, niti ga smije omalovažiti. Bogobojaznost je ovdje, pokazujući Resulullah tri puta izgovarajući bogobojaznost je ovdje, dakle u prsima, u srcu. Dovoljno je čovjeku zla samo to da omalovažava svog brata muslimana. Od svakog muslimana je haram svakom muslimanu njegova krv, njegov kapital i njegova čast. Hadis prenosi ima muslim radijallahu ta'ala anhu i radi se o hadisu, dakle, koji je potpuno vjerodostojan. Vidite, poštovana braća, Resulullah sallallahu alaihi wa sallam svim hadisima njegovim, koji Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'an i Kerimu, stalno su savjeti i preporuke kako da živimo sretno na dunjaluku, kako da se izliječimo od nekakvih bolesti koji svi imamo pri sebi i kako da nam srca stalno budu zdrava i kako da nam društvo naše nakon toga funkcioniše na normalan način. U ovom hadisu Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem iznosi nekoliko mnogo bitnih detalja, momenata, svojstava ružnih koja se ne smiju naći pri jednom pokornom i iskrenom, odanom Allahovom robu. Najprije Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme kaže: nemojte međusobno zavidjeti. Nemojte jedan drugome zavidjeti. Zavidnost, kažu učenjaci, da je urođeno svojstvo ljudsko. To je nešto što je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio u nama, u našoj prirodi. To je onaj element životinski u nama. Znate, postoje oni elementi životinski. To je jedan od tih elemenata životinskih u nama, zavidnost. A kažu da je zavidno se sastoji u tome da ne voliš i nije ti drago da te bilo ko nadmaši u nekoj vrijednosti i nekoj ljepoti. To je načelno zavidnost. Da ti nije drago da te bilo ko nadmaši u nekoj ljepoti i nekoj blagodati koju Allah subhanahu wa ta'ala može da podari tebi, a može da podari nekom drugom mimo tebe više nego što je podario tebi. Zbog toga kažu učenjaci nakon toga da imamo nekoliko kategorija onih koji zavide. Imate nekoga ko zavidi, i ovo je jedna od najgorih kategorija, i želi i nastoji, trudi se da Allah oduzme onome kome je podario određenu blagodat, da mu Allah tu blagodat oduzme. On nastoji svim silama da mu uništi tu blagodat, a sebi da priušti tu blagodat. Kažu, ili nastoji da mu uništi tu blagodat sa time da bi je sebi pribavio, i za sebe je uzeo. Ili samo mu je želja da on ne uživa. Nije bitno hoće li on imat. Kažu, ovo posljednje je najgora kategorija zavidnosti. Najgora kategorija. I to je svojstvo bilo Iblisa. Zbog toga je Iblis počinio grijeh. Kada je Allah subhanahu wa ta'ala uzdigao Adema a.s. nad melekima i kada ga je podučio onome čemu nije podučio meleke, i kada je Allah naredio melekima da učine seždu Ibrahimu, seždu poštovanja i respekta, a ne seždu ibadeta, onda je Iblis se uzoholio i zavidnost njegova, zbog toga što je Allah podario Ademu, a nije podario njemu, i želja da Allah subhanahu wa ta'ala oduzme Ademu to što mu je podario i da mu Allah subhanahu wa ta'ala, odnosno da mu Iblis, da učini, navede ga na korake s kojima će izgubiti tu blagodat i počast koju mu Allah dao subhanahu wa ta'ala,
Zbog toga se nakon toga Iblis toliko trudio i trudio i trudio da zavede Adem a.s. kako bi okusio one dženetske plodove koji su mu bili zabranjeni. Samo kako bi mu uništio tu blagodat koju mu Allah dao i sa kojom ga Allah uzdigao iznad Iblisa la'netullahi alejhi. I na koncu je uspio. Nakon toga, braćo, kažu učenjaci, postoji druga kategorija onih koji zavide, a to su oni koji osjećaju zavidnost, nelagodnost u svom srcu. Ne vole oni da iko ima više od njih. Bilo šta. Ni znanja, ni kapitala, ni funkcije, ni vlada, ni ničega. Međutim, oni ne postupaju po toj zavidnosti koju imaju u srcu. Ne dozvoljavaju joj da se ona pretoči u djelo, nego ostane sputana. Oni pokušavaju da je zbiju i da ona ne izađe, da se ne pretvori u djelo. To vam je isto, kao sećate se, Allah subhanahu wa ta'ala kaže u Kur'anu Kerimu, Allah kaže subhanahu wa ta'ala u Kur'anu Kerimu, وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْضَ وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ. Uzvišeni kad opisuje pravoverne kaže, i to su oni koji suzbijaju u sebi srdžbu svoju. Suzbijaju srdžbu. Dakle, oni nisu da se ne ljute, oni se nervniraju ponekad. I ne ljute se puno. Ali nikad ne dozvoljavaju sebi da ta ljutnja se pretoči u djelo, u postupak. Pa da nekoga opsuju, pa da slažu na nekoga, pa da nekoga udare, pa da nekome zakinu hak. To se nikad kod njih ne dozvoljava. Prirodno je svojstvo da oni imaju srdžbu. Po onome što smo malo prije rekli, prirodno je da čovjek ima nešto od tog svojstva zavidnosti u svom srcu. Da želi uvijek da ima više, da želi da ima ljepše i tako dalje. Ali vjerničko svojstvo je da vjernik ne da nikad da to, ta njegova zavidnost, da se pretoči u djelo. E ovo je minimum. Ovo je minimum, jedna kategorija koja je na ivicu. Kažu učenjaci da onaj ko tako postupa nema grija, kod većine islamskih učenjaka. Ali kažu hoda po ivici. Hoda po ivici. Ako nastavi i ostane u tom stanju duže vakta, nakon toga će se javiti kod njega zavidnost toliko jaka koja će se pretočiti u djelo, a nakon toga će početi da srlja iz grijeha u grijeh, a nakon toga u svađu, mržnja, svađa i onda sva ona najgora djela koja se mogu javiti između ljudi, a posebno, nažalost, često puta između pravoslavnih. I imamo treću kategoriju, to su oni, kaže, koji ne žele da Allah uništi onome tamo kome oni zavide ono što on ima. Ali šta oni žele? Oni žele da Allah podari njima isto toliko ili još više. Neka on ima, ali oni žele u dubini duše da oni imaju samo više malo iznad njega. Ili makar koliko on. Kažu, ovdje imamo dvije kategorije ljudi. Oni koji žele i žude to za nečim od dunjaluških stvari. Da li je to kapital, da li je to funkcija, da li je to evlad, da li je to ljepota, hanume, baš da u pitanju. Ako žude za nekim dunjaluškim stvarima, i žele da oni imaju toliko više od toga, kažu, to je dosta ružna stvar. Zbog čega? Zato što Allah subhanahu wa ta'ala kaže u Kur'an Kerimu, govori nam kada se Karun pojavio, jedan najmoćnijih ljudi koji su ikada bili na planetu, kada se pojavio u svom narodu, u svom zinetu i ukrasima, i dragulima, i biserima, i svom bogatstvu, kaže, oni su rekli, aman, da je nama ko što je dato Karun. Oni koji su dunjalučari su rekli, da je nama dato ono što je dato Karun. Od ljepota dunjalučki. Pa kad je Allah subhanahu wa ta'ala odmah nakon toga sravnao svo njegovo, sav kapital koji je imao i sve mu Allah subhanahu wa ta'ala uništio, nakon toga su, kaže, rekli, au, subhanallah, kaže, evo da smo vičer bili, da nam dala to ono što su želeli, mi bismo danas bili uništeni za jednu sredinu. Doista Allah radi šta hoće, da je koga hoće, koga hoće, subhanahu wa ta'ala. Zbog ovoga ne želi insan vjerni, nije pohvalno svojstvo da želi u dunjaluku više ili poput nekoga kome Allah do nešto od onoga što je htio Allah subhanahu wa ta'ala da dade od ovog svjetskih dunjalučkih blagodati. Zbog čega? Jer to znači da nam se srce svezalo za dunja, a da nemamo puno ljubavi razmišljanja o ahire. I postoji ovdje druga kategorija, a to su oni koji žele da im Allah podari onoliko koliko vide kod nekoga preko puta njih, ali se to tu se radi o vjerskim stvarima, o ahiretskim blagodatima, a ne o dunjalučkim. U kom smislu? Ova zavidnost je pohvaljena, jedina zavidnost koja je pohvaljena je ova zavidnost. Kažu, to je, ako vidite čovjeka da mu Allah podario subhanahu wa ta'ala lijep ahlak, pa vi želite i maštate da Allah podari vama veći ahlak nego što je njemu podario. Ili vidite da je neko toliko ustrajen u izvršavanju obaveza prema Allahu subhanahu wa ta'ala i obaveza prema ljudima i prema sebi, prema svima, i vi želite žuditi da vam Allah podari još više nego što je podario njemu od te blagodati, onda nema nikakvog problema, to je nešto što je lijepo. Zato kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, nema zavidnosti osim
u dvijema stvarima, ili dvojici ljudi. Kome? Kaže čovjeku kome Allah subhanahu wa ta'ala podario ogroman kapital. Pa on dijeli desno lijevo, traži sva mjesta gdje Allah zadovoljan i daje rad Allaha subhanahu wa ta'ala. Stiče ga na halal način i troši ga tamo gdje Allah je zadovoljan kako bi ostavio što više toga i uložio sebi za svoj ahiret vječiti kome nema kraja. Njemu se smije zavidjeti i želit da budemo poput njega i da imamo još više, ali da trošimo još više nego što on trošio. I čovjeku kome Allah podario znanje, pa on živi sa tim znanjem, ponaša se onako kako zna i drugi o tome znanju podučava. E to su jedina dvojica kojima je dozvoljeno zavidjeti i žudjeti da ti Allah podari više nego što je Allah subhanahu wa ta'ala podario njima od tih blagodati. I imamo, braćo, četvrtu kategoriju zavidnika, ali specifičnu zavidnost, izvinjavam se. A to su Allahovi robovi kojima se javi ta zavidnost, pošto je na prirodnom srcu. Ali čim se javi, oni se ne trude samo da je sputaju, da ona ne pretoči se u djelo. Pa da nakon toga mrze tog čovjeka kome Allah podari nešto što njemu nije. Ne, nego se oni trude istog momenta da je iskorijene u potpunosti i da pretoče tu zavidnost u šta? U ljubav i u dobročinstvo. Pa kad im se god javi zavidnost prema bratu muslimanu i prema bilkom čovjeku, oni se odmah trude da učine mnogo dobročinica prema toj osobi. I da pričaju o njemu sve najljepše, kako se ta zavidnost, to sjeme koje je sitno, ne bi polako počelo razvijati. Nego umjesto tog sjemena na taj način koje je otrovno i koje je čemer, oni postepeno polako u svom srcu zasade i presade, okaleme to sjeme ružno sa sjemenom drugim koje je pozitivno i korisno, a to je ljubav prema tom čovjeku, pa nekoliko vakta nakon toga u njihovom srcu se nastane i ljubav, a malo prije toga je bila već počela mržnja da se nastanje u njihovom srcu prema dotičnoj osobi. E, ova posljednja kategorija, braćo, je kategorija Allahovih posebnih robova i dobrih Allahovih robova, a to su oni koji su potpunili svoj iman. Zbog čega? Jer Resulullah kaže sallallahu alejhi ve sellem, nećeš biti potpun vjernik sve dok ne budeš želio drugome ono što želiš i sebi. Ne želiš da ti se zavidi, onda ti ne dozvoljavaš ni drugome da zavidiš. Ne želiš ili voliš da onaj ko ti zavidi, da prestane da ti zavidi, da počne da ti voli, to svi volimo. Onda treba da voliš isto tako ti svojem bratu isto to. Pa kad se javi zavidnost, da je preobratiš i preokreneš i pretočiš je u ljubav prema njemu. Trebala da bude zavidnost koja će da urodi nakon toga mržnjom, a nakon toga da urodi svađom i neprijateljstvom, a ti u startu to utreš i isčupaš žile tog korova i pretočiš tu zavidnost u ljubav prema dotičnoj osobi. To je doista visok i jedan od najvisočijih stepeni imana prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu kad govori o zavidnosti, braćo, vama se primakao ili krenuo je prema vama bolest koja je zadesila narode prijašnje prije vas. Kažu, koja je to bolest, Boži poslaniče? Kaže Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem, to je zavidnost i mržnja. A mržnja je ta koja seče, ne seče kosu, već seče vjeru. Kaže, a mržnja je ta koja seče, ali ne seče kosu, već seče vjeru. Kada se pojavi mržnja među muslimanima, među umetom Resulullah sallallahu alaihi wa sallam, e ta mržnja, braću, tada uništava vjeru, u korenu je sa svijeca. A mržnja je posljedica ili jedna posljednja etapa zavidnosti. Prvo se javlja zavidnost, pa tek nakon toga se javlja mržnja. A nakon mržnje javljaju se razni ružni postupci koji su plod te mržnje i tog neprijateljstva prema dotičnoj osobi ili osobama. U drugom hadisu kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, čuvajte se zavidnosti, doista zavidnost uništava dobra djela kao što vatra uništava drva, pa u predaji kao što vatra uništava travu. Kako vatra sprži odmah od drvo ili u travu i nestane kod je nini bilo. E tako i zavidnost, braću, prema ljudima uništava naša dobra djela, makoliko njih imamo. Makoliko drva nabacate, braću, kad ih potpirite, sva gore i to brzo izgore, a trava još brže. Nakon toga kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, وَلَا تَنَاجَشُوا, i nemojte podizati cijene jedni drugima ne želeći da kupite. O čemu se ovdje radi? Radi se o tome da ima prilikom kupoprodaje, znate, kad neko hoće da kupi, a javlja se treće lice. I kaže, ja dajem više, toliko. On neće da kupi, ali on samo povećava cijenu.
povećava cijenu onom prodavcu kako bi on zaradio više, ili povećava cijenu jer zna da ovaj kupac hoće, da mu je potrebna ta stvar i da on mora to da kupi, i on povećava tu cijenu samo kako bi njega oštetio i kako bi on platio više. Kaže Resulullah sa svem, nemojte povećavati jedni drugima cijenu na ovaj način ne želeći da kupi. Zbog čega? Jer je u tome zlo po vašeg brata i u tome je nešto što izaziva mržnju između tebe i tvojeg brata. A ti si brat musliman, ti si čovjek Allahovo stvorenje, ti treba da radiš ono što koristi drugima, a posebno ono što koristi i olakšava život pravovjernima. Dakle, nemojte podizati cijene, drugim riječima, nemojte varati, jer je ovaj čovjek varalica. I zato kaže Resulullah u hadisu sallallahu alejhi ve sellem, kako stoji od Ibn Abi Aufa, a hadis bilježi imam Buhari, en nađišu akilu riba ha'in, kaže onaj koji radi ovakve stvari, kaže on je onaj koji jede kamatu i on je varalica. On je onaj koji jede kamatu i on je varalica. A u drugom hadisu kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, onaj ko nas vara nije od nas. Ovaj hadis bi nam stalno pisali na tablu kada bi bilo za vrijeme ispita na fakultetu. Prvo što bi bilo bi došli i napisali lijepo, čitko, krupnim slovima na tablu. Ko nas vara nije od nas. Hadis Resulullah sallallahu alejhi ve sellem. I nakon toga bi nas pustili. Skoro bi nas pustili bujrom, ako ne da poštujete hadis, radite što hoćete. Ne treba da ste ovdje u startu. Ko nas vara, nije od nas. Jasno vam je što je sa prepisivanjem školama. Zbog toga kaže Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu u hadisu koji prenosi od Resulullah sallallahu alaihi wa sallam, da je Resulullah rekao sallallahu alaihi wa sallam, proklet je onaj ko štetu nanosi muslimanu ili koga vara. Proklet je onaj ko štetu nanosi muslimanu ili koga vara. E ovdje je mnogo bitno samo da spomenem i da napomenem da se ne misli ovdje braću samo na muslimana, ali se ovdje misli na svakog čovjeka, jer je šteta u islamu zabranjena bilo kome da se nanosi. Varanje u islamu je zabranjeno prema bilo kome, ne samo prema muslimanu, ali se spominje ovoj predaj musliman zbog posebno velikog grijeha ako se to učini sa pravovjernim. On je Allahov rob, on je vjernik, vjeruje isto kao ti, robuje Allahu isto kom i ti robuješ. U njegovom srcu isto postoji iman, postoji ljubav, postoji mržnja, postoji strah od Allaha subhanahu wa ta'ala i ti si našao njega da varaš. Isto kao da, pokušavaš da prevariš Allaha subhanahu wa ta'ala. Jer Allah kad govori o varanjima, raznim tipova varanja, često puta spominja za munafike, oni pokušavaju prevariti Allaha i pravovjernih. Dakle, kao da onaj koji pokušava prevariti pravovjerne, on pokušava također da prevari Allaha subhanahu wa ta'ala. Varanje pravovjernih je također u istoj meri nivou kao i varanje Allaha subhanahu wa ta'ala. Što? Jer su pravovjerni, njihova srca su puna imana u Allaha subhanahu wa ta'ala. Puna vjere, puna ljubavi prema Allahu i puna straha od Allaha subhanahu wa ta'ala. Nakon toga kaže Resulullah sallallahu alaihi wa sallam, nemojte se međusobno mrzeti. Ovo je, rekao, etapa po etapa, stepen po stepen, kako oboli ljudsko srce. Malo po malo. Prvo se javi klica, pa ta klica raste. I nakon toga urodi na kraju tim čemernim plodovima koji uništavaju cijela društva. Znači, nemojte se međusobno mrzeti. Ovdje se misli, nemoj da mrziš ništa kod nikoga, niti bilo koga, rat nečega što je mimo Allaha. Rat nečega dunjalučkog. Nemoj da dozvoliš sebi. Ako mrziš neći postupak, rad Allaha subhanahu wa ta'ala. Ne moš sa nekim da stojiš i da sjediš s njime, ne podnosiš ga zbog toga što je nepokoran Allahu i strah te da te ne uvuče na njegove putanje i u njegovo ponašanje, to je nešto što je sasvim drugo, što je suština imana i što je posljedica ispravnog čvrstog imana Allaha subhanahu wa ta'ala. Ali da mrziš nekoga i da sa njim ne zboriš zbog toga što je u pitanju dunjaluk interes, rad interesa, kaže Rasulullah, nemoj da dozvolite da se mrzite među sobom. Zbog čega, braću? Zbog toga što se mržnja kosi direktno sa imanom Allaha subhanahu wa ta'ala. Direktno se kosi sa imanom Allaha subhanahu wa ta'ala. Kako? Posebno mržnja prema vjerniku. Allah njega voli, a ti ga mrziš. Kako ti onda očekuješ da tebe Allah voli subhanahu wa ta'ala? Ti mrziš vjernika, onoga ko svjedoči svakog dana ešhedu en la ilaha illallah, ešhedu en Muhammedu Rasulullah. Ti mrziš nekoga koga Allah subhanahu wa ta'ala voli. Allah ga voli. Allah ga voli zbog njegovog ibadeta, zbog njegove pokornosti, zbog njegove ljubavi, zbog njegovog strahopoštovanja, zbog njegovih djela dobrih koja ima, zbog truda koji laže da bude pokor Allahov rob. Allah ga voli, a ti ga mrziš. I ti očekuješ nakon toga da tebe Allah voli, a ti mrziš njegove robove. To se kosi direktno sa imanom već.
Zato vjernik, kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, opet onaj malo prije hadis, mnogo bitno mjerilo, ko je kakav vjernik, braće, da voliš drugima ono što voliš sebe. Voliš li da tebe neko mrzi? Aj, nemoj da mrziš nikoga. Možeš mrziti postupke nečije, to je nešto što je obaveza. Ali nemoj da mrziš nikoga i nemoj da nikome želiš zlo. Treba da želiš svakome hajr. To se slaže sa imanom. I to je posljedica i plod čvrstog, ispravnog imana Allaha subhanahu wa ta'ala. Ali kad je iman falsifikat, i kad iman nije potpun, i kad je manka, onda nam se dešavaju, ne da, Bože, često ovakva svojstva. Zbog toga imamo u islamu, Allah zabranjuje sve braćo, sve grijehe i sve postupke koji vode međusobnoj mržnji. Allah subhanahu wa ta'ala govori u Kur'an Kerimu kada govori o šeitanu, šta šeitan hoće od nas da napravi. Kaže subhanahu wa ta'ala, innema yuridu šeitanu, ej yuqia bejnekum ul'adavata wal-bagda'a fil-hamri wal-mesiri, vajasuddakum ani salati, vajasuddakum na fikri Allahi, ani salati, hel antum untahum. Kaže, doista šeitan hoće da među vama ubaci šta? Neprijateljstvo i mržnju. Šejtan hoće da među vama ubaci neprijateljstvo i mržnju. U čemu čine? Preko alkohola, preko kocke. Vidite, kladionice šta rade. Mržnja, braćo, mržnja. Toliko imamo kladionica, subhanallah. Što se mrzimo? Jedan od razloga, braćo, što se ponašamo na ovakav način. Šejtan želi sa svim grijesima šta? Da usadi među nama mržnju i neprijateljstvo. Mržnju i neprijateljstvo. I da nas odbaci i udali od čega? Od spominjanja Allaha subhanahu wa ta'ala. Znate, kad se kockate, vi zaboravite, prvo ste zaboravili na Allaha čim ste počeli da se kockate da pijete alkohol. A čim ste to uradili nakon toga, dok pijete alkohol u nesvjesnom se stanu kad se napijete. Ali dok se kockate, vi ste preokupirani da li ćete dobiti ili ćete izgubiti. Kakav Allah subhanahu wa ta'ala, kakva majka, babo, hakovina, masto, ništa na pamet nije. Samo da li ću dobiti, nažalost, braćo, ima ponekad i oni koji klanjaju, a uplate ponekad. Ima, braćo, ima. Znate vi, ne? Ima takvi. I onda stane u namazu, estagfirullah, i razmišlja, da li će im neći? Da li bi to dala dva? Dakle, šejtan želi da vas alkoholom, vinom i kockom udali od Allaha i od namaza, pa hoćete li vi prestati već jednom, kaže Allah subhanahu wa ta'ala. Hoćete li već jednom prestati to da činite? Vidite ovo alkohol, vino. Kaže jedan islamski učenjak, dunjaluk je šejtansko vino. Dunjaluk je iblisovo vino. Ko se opije dunjalukom jednom, kaže, nikad se otrijeznit neće, osim u mezanu, kajeći se i tugujući za onim što je propustio. Oni koji se opiju, ima više vina, ovo vino je mnogo jako. Mnogo jako. I jednom ko se opije njime, kaže, nikad se više neće otrijezniti, osim u mezanu. U mezanu, kad više nema tog vina ni kapi, tad će se otrijezniti, ali će se tad kajati i tugovati zbog onoga što je propustio, što je prošlo, samo što neće moći ništa promijeniti. I nakon toga, poštovana braćo, kad govorimo o ovoj mržnji, Allah subhanahu wa ta'ala nam je zabranio džennet dok se ne zavodimo. Džennet je haram dok se ne zavodimo. Kaže Resulullah sallallahu alaihi wa sallam, tako mi ono u čijoj ruci moja duša, nećete ući u džennet dok ne budete potpuni vjernici. Pazite, potpuni vjernici. A nećete biti vjernici sve dok se ne zavodite. A šta je sad kad se neko mrzi? A šta je ne daj Bože, haj što mrzi, nego kad se još poziva na mržnju? U sibe traćo, potpuno suprotno od onoga što Allah subhanahu wa ta'ala traži od nas. Allah traži od nas da idemo u ovom pravcu, a mi nažalost se danas ponašamo potpuno suprotnom pravcu idemo. Pa još je najcrnije, ne daj Bože, kad se sve to zavije i zamota u celofan islama, imana, vjera i tako dalje. To su musibeti. Zato kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, kako će vam biti stanje i hal kad prestanete naređivati dobro i zabranjivati zlo? Kaže vam, Boži poslaniče, hoće se to desiti. Kaže, hoće, još će se gore stanje desiti. Kaže, pa ima li gore od toga? Ima. Kako će vam biti stanje i hal baš kad vam zlo postane lijepim, nemoralno, moralnim, i tako dalje, i tako dalje. Kaže, aman Bože, poslaniče, zače nam se to desi. Hoće, kaže, i još će gore stanje biti. Pa kaže, ima gore od toga? Ima, kaže, još gore od toga. Kakav će vam biti hal, kaže, kad počnete naređivati zlo, a zabranjivati dobro.
Danas Allah se čuva, braćo, ali u mnogim situacijama danas, u mnogim situacijama muslimani danas se ponašaju po ovoj trećoj kategoriji. Naređuju zlo, a zabranjuju dobro. Zbog toga, džennet je zabranjen dok se ne zavolimo. Pa ako ćeš voli, ako ćeš mrzi. Ako budeš volio, inša Allah, uz Allah želim pomoć, rad Allaha, u ime Allaha, bit ćeš od onih, ako Bog da, koji će upotpuniti svoj ime. Ako nećeš da voliš, ne moraš da voliš, ali nećeš biti voljen. Ni na dunjaluku, ani na ahiretu. Izgubit ćeš Allahu ljubav novom i na budućem svijetu, a izgubit ćeš ljubav i ljudi, posebno provjernih, na dunjaluku i na ahiretu. I nakon toga kaže Allah subhanahu wa ta'ala sallallahu alaihi wa sallam, وَلَا تَدَابَرُوا. I nemojte jedni drugima leđa okrećati. Nemojte se svađati. Nemojte prekidati da razgovarate, da muhabetite, da govorite. Nemojte dozvolite da se ponašate. Vidite, ovo su sve stepeni, stepen po stepen šta se dešava kad se javi zavidnost. Nakon toga ta zavidnost proizvede neprijateljstvo. Nakon toga mržnju. Nakon toga korak po korak i nakon toga nema više kontakta. Nema više kontakta. Kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu, nije dozvoljeno muslimanu da ne zbori sa svojim bratom tri sata. Kod većinu čaka tri dana. Nije dozvoljeno preko toga više da ne zbori. Sretnu se, kaže, ovaj okrene glavu na drugu stranu, onaj okrene glavu na drugu stranu. Najbolji ili bolji je onaj ko prvi počne sa selamom. Hoćeš da si bolji? Počni sa selamom prvi. Ako hoćeš da si bolji kod Allaha, znadi. Ako hoćeš da si bolji, počni prvi sa selamom. Što? Jer tu treba čovjek da savlada nefs. Kada kažu, ja da mu se selamije prvi. Tako da mu se on, rad njega sam to selamio. Ti se selamiš, ti radiš rad Allaha. Onaj ko kaže ja da mu se selamim, on stvarno nije u redu. Ima problema. On radi rad nekoga drugoga, ne radi rad sebe. On radi rad nekoga drugoga, ne radi rad Allaha. Da radi rad Allaha, on bi, ako bi to rekao, on bi rekao ja da mi se selamim njemu. Ne bi rekao ja da mu se. Ovo ja da mu se, ko da rad njega to radi se čini. Nego ja da rad sebe činim to što će. Ne. A tad kad bi radio na taj način, onda ne bi gledao kako će ko gledat na njega. Nego će gledat kako Allah gleda na to što on radi. A Allah ti kaže, bolji si. Ako hoćeš da dokažeš hadisom Resulullah da si bolji, bujuj. Budi bolji, nazovi selam. Poselami se, ali nemoj selam, on je lijeto, jednom prije nekog mi je brat rekao, kaže, ja imam jednog brata, kaže, nikad neće mi uzvrati selam. I ja mu stalno nazivam selam, samo da ga što više natovarim grija. To je musibet drugi. Takav selam on urađa efektom. Nema ljubavi tu. Nema ljubavi. Selam se naziva iz ljubavi. Resulullah kaže da ako budemo selam nazivali iskreno, dobronamjerno, Allah će uroditi među nama ljubav. Nama je cilj to. Nije nam cilj samo stagfirullah, ne daj Bože, apsolutno ne smije da bude cilj, da nikoga uvalimo što više, posebno ne na ahiretu, da nekoga uvalimo, da zijani, da nastrada, da boravi što duže u džehennemu i tako dalje, tako dalje. Ne, nego nam je cilj da se spasimo i da spasimo što više oni oko sebe, naše braće i sestara. Nakon toga kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, želite li da vam kažem na stepen koji je bolji od namaza, od posta, od sadake? Kaže Boži poslaniče, želite. Kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, to je, kaže, da popravljate vaše međusobno stanje, da izmirujete zavađenje. To je mnogo bolji, bolji stepen, veći stepen kod Allah subhanahu wa ta'ala, nego da klanjaš namaz redovno, stalno da si u namazu, da klanjaš nafila preko 5 dnevnih obaveznih namaza i da postiš i da daješ sadake. Mnogo veći stepen od toga je da radiš na pomirenju, na izmirenju, na popravljanju našeg međusobnog stanja, među problemima. Fe inne fesade dhatil bejn hijel halika. Jer doista, kaže, loše međusobno stanje, ono uništava. To jest uništava vjeru. Seče vjeru u koren. A zatim kaže Resulullah sallallahu alaihi wa sallam, a želite li da vam kažem ko su najgori među vama? Pazite ovo dobro. Želite li da vam kažem ko su najgori među vama? Kaže, Boži poslaniče, želimo i to. Kaže Resulullah sallallahu alaihi wa sallam, to su oni koji hodaju i prenose tuđe riječi. Pa hajde što prenose, nego još dodaju tone onoga što nije rečeno. To su oni koji hodaju i prenose tuđe riječi. El mufarrikune bejne ahibbe. Pazite dobro. I koji razdvajaju one koji se vole. Subhanallah, vidite koliko toga ima.
Oni koji rade da se zamrze oni koji se vole, koji rade na tome da se pokidaju odnosi među onima koji su u odnosima. Oni, a još kad su ti odnosi, braćaju kroz te veze, rodbinske veze. Subhanallah. Kaže Resulullah jednom hadisi kuciju da Allah s.w.t. rekao, rodbinske veze su od mojeg imena Rahim. Rahim, isti koren kao Rahman i Rahim, od isti harfovi. Ja sam im dao ime od moga imena. Ko ih održava, ja ću njega održavati. Ko ih pokida, ja ću njega pokidati. Ja ću njega pokidati. Dakle, oni koji rade na međusobnom zavađivanju i oni koji žele da čestite uprljaju. I koji žele da čestite uprljaju. Hać to što prenose, nego ono što malo prije rekao, nakon toga naturaju. Pričaju stotine priča iz misle, što samo da uprljaju čestite. Samo da uprljaju čestite. E to su, kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, najgori među nama. Najgori među nama. Mi se pitamo, zatim on kaže, pomirio sam se ili se nisam pomirio. Šta znači mir? Kažu učenjaci, po jednom stavu, kad nazove se selam, i on uzvrati selam, znači više je gotovo, ispoštovali smo hadis i pomirili smo se. Ne potpadamo pod ovaj hadis da smo od onih koji ne zbore više od tri dana. A kaže da grupa islamskih učenjaka, ne, nego kad taj naš negovor i tu svađu, tek kad je pretočimo u ljubav, pa se budemo voljeli, e tad smo se pomirili. Jer dok od toga ne bude, znači da je to samo formalno, selam. A ovamo pripremaš 101 zamku da mu slopiš, da ga uiškiš. I nakon toga kaže Resulullah sallallahu alaihi wa sallam, وَلَا يَبِعْ بَعْضُكُمْ عَلَى بَيْبَا. I nemoj, kaže, da pazari niko na pazar neći. U kom smislu? Ima drugi hadis Resulullah, upotnjao ovaj hadis. Nemoj niko da pazari od vas na pazar svoga brata, niti da vrši veridbu nad veridbom njegovog brata. O čemu se ovdje radi? Radi se o tome da ako ja kupujem od brata određenu stvar i već razgovaram sa njim i već sam se Haman dogovorio i on je Haman pristao, ja sam već pristao, ali nismo u potpunosti još izrekli ponudi prihvatanje, tada se uključi neko treći da kaže ja ću da kupim brate malo da ću ti više. Ili neki rođak dođe njegov kaže i meni bi trebalo znači tako. I on kaže halali brate, odlučio sam da ne prodajem. Njegovo uključivanje sa strane zabranjeno, mekruh tahrimen kod većini islamskih učenjaka, strogo pokuđeno odvratno Allahu subhanahu wa ta'ala. Ili kada neko zaprosi djevojku, ali ne zaprosi u smislu da traži njenu ruku, nego kad izvrši veridbu na njoj, kad izvrši veridbu nad određenom djevojkom i ona pristane i veri se sa njime, dakle to nije venčanje i on je nije isprosio, nego u pitanju veridba šerijatska, nakon toga da se javi druga osoba sa strane i da traži kod iste te djevojke i da pokušava da se ona veri sa njom i da odbije onog prvog kandidata, to je nešto što je zabranjeno isto. Zbog čega? Jer ove stvari usađuju i rađaju mržnju i neprijateljstvo među ljudima. Neprijateljstvo među ljudima. Prije toga je sve to dozvoljeno. Ako sam ja njega samo pitao koliko ti košta ovaj artikl, i on mi kaže da je koliko, ima pravo da dođe kogod hoće da kupi pored mene taj artikl. Ili, ako sam se ja samo raspitivao za neku djevojku, pitao kako ti ime, čija si ti, gdje stanuješ, tako dalje, i razminuo. Došao nakon toga neko drugi i upoznao se sa njom, otišao kod njenih, porazgovarao i verio je, nema nikakve smetnje. Međutim, ima nešto što je običaj u društvu i taj običaj, ako se ne kosi sa šerijatskim propisima, treba ga ispoštovati jer se ljudi nađu uvrijeđeni nakon toga. Treba ga ispoštovati. Ako bi se desilo da se isprosi ili da se kupi u potpunosti artikl, pa nakon toga neko se javi i poremeti tu kupoprodaju ili tu prosidbu, to je onda nakon toga čisti haram i jedan od velikih grijeha kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Dakle, nemojte dozvoliti sebi jednim postupkom da uvrijedite nikoga posebno nepravilnog. I na kraju kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, i budite prava braća Allahovi robovi. Pitao ovo subhanahu. Budite prava braća Allahovi robovi. Kao da Resulullah kaže, zbog čega vam kažem da se ponašate tako, da ne dozvolite sebi da radite spomenute stvari? Da biste uspjeli da budete prava braća, drugim riječima, ako ispoštujete i sačuvate se spomenuti stvari, vi ćete biti prava braća. Vi ćete se voljeti i bit ćete pokorni Allahu i subhanahu wa ta'ala. Samo ako to ispoštujete. I zbog toga, shodno ovom hadisu, kažu učenjaci, Allah je naredio da radiš sve ono što povećava ljubav međusobnu našu. Svako djelo koje povećava ljubav, Allah ga naredio. Selam, Allah ga naredio. Zato što povećava ljubav.
Uzvraćanje sa nama, Allah naredio. Kad te pozove neko, odazovi mu se. Ako ima ikako možda nađeš vakta, obiđi ga. To povećava ljubav među sobom. Da ga obiđeš kada je u nedaći, kada je u sreći, u tuzi, to je nešto što je korisno, zbog čega i naređeno, naredba, svi u nas i obaveza nas jednih prema drugim, jer to povećava našu međusobnu ljubav. Da ispratiš dženazu, to također povećava ljubav prema onim ostalim članovima porodice te umrle osobe. Svako djelo koje povećava ljubav, Allah subhanahu wa ta'ala ga naređuje. Zbog toga kaže Resulullah sallallahu alaihi wa sallam, i hedija, poklonite, kaže, međusobno jedni drugima, dajte poklon hedije. Resulullah je primao hedije, braće. Sad ako nije primao, zekra. To je ljubav zabrani u ovoj porodici. Ali je hedije primao. I kaže Resulullah, tehadu tehabu, poklanjajte međusobno hedije, zavoljeće se. A u drugoj predaji stoji, kaže, poklanjajte hedije, jer hedija uništava onu tvoju mržnju prema tvome bratu, ako je ima. Znači, ako imaš prema nekome neku dozu nepodnošljivosti, pokloni mu hediji. Pokloni mu. Pa će Allah dati da te zavidnosti možda iz tvojeg srca ne stane, a da nju zamijenje poboga ljubav prema tvoj osobi, ako je ono što nam je cilj. Kaže imam Hasan al-Basri radijallahu ta'ala anhu, da rukovanje među muškarcima, rukovanje među muškarcima povećava međusobnu ljubav. Kad se braće rukuju, to povećava međusobnu ljubav. Ovo sad kad spominjemo, sjeti se jedne godine koje smo bili na studijama, pa naši hađije su prolazili svake godine kroz Damask, kroz Siriju. I jedne godine u povratku mi se poželeli svakog i svačega. Ovu šumu našu da vidiš, poželiš se svega. Kamen, da li je na isto mjesto? A kamoli kad vidiš našu braću tamo nakon dugo vata, nikog nisi strao naših sovika. I mi kontaktiramo da se čujemo sa njima, da se vidimo, da se posalamimo. A oni se trude da zaobiđu. I sa oni u nastojanju, mi u nastojanju. I kaže, kad nakon toga ja to nimo radim da pristanu, i ovaj brat jedan kaže, da mu sallah smiju da ga uputi svi u nas, kaže, dobro, spratit ćemo, ali ne mora da nas grdite. Spratit ćemo, kaže, ali ne mora da nas grdite. Mi se stvarno poželjeli svi, mi kad se sretom ih izgrdimo, a njima ništa ne prija. Tako da molim Allaha subhanahu wa ta'ala, ova hadis nismo završili, ovo je pola hadis. Sljedeću polovinu, ako Bog neće, ali za Allahovu pomoć, sljedeće sedmice, ako nas Allah poželi subhanahu wa ta'ala, u želi da do sljedeće sedmice iščistimo naše srca od ovih nekoliko spomenutih stvari koje su u vas, Allaho, da ne smiju se naći u našim srcima i da ne smijemo biti od onih koji će postupati na takav ružan način. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nam da snage, da se očistimo od svih ružnih svojstava i da nas počasti sa svim vrlinama kojima se krasio Resulullah sallallahu alaihi wa sallam, kako bismo bili što ljepša reklama Islama i što ljepša reklama Resulullah sallallahu alaihi wa sallam. Molim bi subhanahu wa ta'ala da nam oprosti sve naše dvije hrane, javne, svesne, nesvesne i da nas njegovu ulošu svi uzajedno sastavi u džanete džanetskim reportama, da vas Allah svima radi svakim dobrom halalite. Prošli put ja čim od ulica ovdje čujem različito mišljenje, ja hajem od vas jer nečije moraš da prihvatit će, ja sam izabrao vaše mišljenje da prihvatit. Ali pošto mi govorimo bošnjački, a mnogo je, a on je istovremeno mnogo i srpski, naša omedina preko televizije mnogo potrebava ti reči. Hvala Bogu, vi stojite ispred dece koja su verski nastavita sve, a ja sam stavio pred djecom koja su me za vreme odmora pitala da idu na džunu, a istovremeno u tom istom hodniku čujem da muslimansko dijete psuje Boga. Meni je mnogo teško bilo živjeti i raditi. E sada, ta naša omladina mnogo ima ti reči. Ja bih vas pitao za neke reči. Dobro, sigurno ono što djeca kažu, obožavamo ovoga, onoga, verovatno to je jako teško. Te obožava futbalera, te obožava tu reč upotrebljava. Ali mi koka još jedna reč koja je odomaćena. Pazite, ako neko ima nos velik, bošnjaci kažu da on nosa. Ako neko ima veliku kosu, bošnjaci kažu da je on kosat. Kako sebe je čovjek za koga bošnjaci kažu da je bogat? I ako kaže po sebe bogatstvo, je li ispravno da se ta reč upotrebljava? Moj otac je živio 89 godina, nikad nije rekao bogat, nego imašan. Zar u našem jeziku, a u razli to prokomentarišate, a ova bracija, ovo sinovi, da svojim drugovima, ako to ne valja, kad čovjek od druga da ga ispravi.
Potpuno ću upravo da Allah subhanahu wa ta'ala radi svakim dobrom. Na čemu ima puno riječi kod nas. Puno riječi. Koje su uobičajene, ustalile su kod nas i koriste se masovno. Sad često puta ja ne sumnjam da one se ne koriste zlonamjerno. Oni koji koriste uopšte nisu svjesni one druge dimenzije koje u te riječi imaju i povlače za sobom prema Allahu subhanahu wa ta'ala i prema islamu i odnosu njihovom kod Allaha subhanahu wa ta'ala, stepen njihovom kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Zbog tog neznanja i upućenosti, vjerojatno da znaju, ne bi ništa toga govorili sigurno. Ali kažem, često puta ljudi uopšte nisu svjesni šta govore. Upravo onako ko kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, neka čovjek progovori neku riječ, nije ni svjestan, ne vodeći računa o njemu, apsolutno, o toj riječi. A ona ga toliko duboko otera u džehennem. Toliko duboko, jedna jedina riječ. Kad je u pitanju upravo riječ spomenuta koju je Amidža spomenuo, bogat, je od riječi koje su sigurno makar ružno, ružne da se kažu. Zbog čega? Zbog toga što imaju jedno